Info i Vox Populi. U Federaciji Bosne i Hercegovine i dalje traje nadljudska borba pacijenata za nabavkom citostatika, kojih jednostavno u bolnicama u ovom dijelu države nema. A nema jer gospodu koja je po zakonu dužna da nabavi te lijekove, a ne rade to iz jednostavnog razloga, a taj kaže baš ih briga ljudi moji narod, pacijent se dovija na svaki način, jer gospoda opet po oprobanom receptu prebacivanja nadležnosti sa jednih na druge, taj problem stavlja ispod tepiha. Ili bolje objašnjeno ili kazano, baš ih briga, kao što rekao. Tri klinička centra u Mostaru to zli Sarajevo, su u takvim problemima da više ni sami nisu svjesni kako rade i obstaju. Što je još gore, tu vladu to apsolutno ne zanima. Ono je zajahalo na funkcije i gleda samo kako da sebe i svoju rodbinu obezbijedi dok je mandata. Neshvatljivi su jadi bjeda koja živi u ovoj i ovakvoj državi i da ih vode ljudi koji nemaju apsolutno niti imalo sluha za bolesne građane koji umiru u pravom smislu jer im spodobe u liku ministara neće prstom da mrdu, mrdnu i da im pomognu, a morali bi, moraju to raditi, da moraju po sili zakona. Ono je postavljeno tu da radi i pomaže onima koji su ubirali, koji nisu, ali ne, nemaju oni vremena. Od ih prohtjeva prokleti su, niti bolesno da pomognu. Sjediš i razmišljaš, od kojeg materijala su ti neljudi napravljeni da može gledati i slušati kako se nadljudskim snagama bore bolesnici i njihove porodice da se izbore za lijekove, da prežive. Ne tu kastu to apsolutno ne zanima. Najveći uspjeh tih ne ljudi je da su stvorili, otvorili pardon, kapije kliničkog centra u Sarajevu i što još želimo, da nam nabavljaju lijekove. E to je već za njih malo previše. U isto vrijeme, dok gore šume, oni se evo već dvadesetak godina dogovaraju kako će nabaviti helikoptere za gašenje istih. I kako koja vlast dolazi, tako se utrkuju ko će više ukrasti i ojaditi ovdašnje ljude dok je mandata kao što rekao a to što gore je šume, ma dojte molim vas. Mi smo Kanadere vidjeli, vidjeli, pardon, samo u izvještajima na nekim stranim televizijama. O dugu u kojem se federacija nalazi dakle federacija BiH, o tom je da ne govorim. Rudnici se zatvaraju, jer nema elementarnih uslova za rad kojim je trebala opet obezbijediti ta i ta kvala krdija koju nazivaju federalna vlada. To su monstrumi koji su u stanju gaziti preko mrtvih da bi sebi namaklo što više novca i nekretnina. Ali kako bolan, kako zaspeš, kako ti taj mozak koji je satkan od čega da radiš zlo, da nisi u stanju da pomogneš bolesnima, hej, bolesnima bolesnim ljudima. Znate li, nesretnici, šta je bolest, šta sa sobom to nosi, kakve su to patnje, sram vas isti bilo, možeš i moraš tim ljudima pomagati, ali ne, zajahalo u fotelju i misli da je Bogom datom. I kada bi nekako stvario sve ove negativnosti koji rade ti i takvi vlasnici naših života, misliš dalje da može, ono zakazuje hitnu sjednicu. Pazi, molim te, hitnu sjednicu na kojoj donosi odluku o nabavci novih 19 automobila za ministarstva, pored svih problema koje niti ne razmatraju. A egzistencijalni su opstanak kakav takav. Ono je smislo kako im trebaju novi automobili. Pa imali smisla razgovarati više o bilo čemu. Pa staneš li ujutru ispred ogledala kad se umivaš, ako to radiš, i pomisliš na penzionere, na bolesne, na rudare, na bolesnu djecu koja svoj spas nalaze preko humanitarnih brojeva, telefona i organizacija kao što je pomozi ba. Što taj novac za automobile ne da dosta njima? Znate li nesretnici koliko je djece u potrebi? Koliko roditelja nalazi trunke spasa za svoju djecu. Ne, ono je ustalo, skontalo kako bi moglo nabaviti nekih novih automobila, da svoje guzice lijepo mjeste, Izvinite, poštovani na izrazu, ali za te nakaze, te spodobe, bolje izražavanje i ne ide. Vjerujte da ne ide. Zaslužili nisu. Ono što je u svom jadu i čemeru od života naroda napravilo, nabavlja sebi nove automobile. Ko je ta Lidija Bradara? Šta osim što se godina valja sjedne da na drugu u fotelju? Šta je uradila? Pa sad kao predsjednica federacije dobiva novi službeni automobil, a kako smo vidjeli, sama preferira, dakle, ta dama Audi. Pa šta je više? Dokada, gospodine Nikšiću, šta radiš? Koga predstavljaš? Koji su to uspjesi koje si napravio u svojim predstavljanjima i nekim politikanstvima? Ali se novi Tuareg nabavio da se vozikate sa propalih sastanaka na propale sastanke. Što se nisi odrekao pa nabavio koje je vozilo hitne pomoći? Da ti nije ovog jadnog naroda koji je kao i tvoje kolege ministri ojediše i ostavljate na rubu proživljavanja. Šta bi bilo s vama? Da ti nije tog naroda koji je sve ove godine te birao i dan danas bi bio nekakav službenik u opštini u Konjicu i živi od male plate, platice, kako kažu ljudi. A ti i svi ti ministri bi po odlasku u penziju kopali po kontejnerima da kova tljeba nađete. Kao što ste ti i tvoji pajtaši iz politike penzionere na to natjerali. Nema i ljudi hljeba da jedu, a vi nove automobile sebi nabavljate. Zar se ne znijedite zemlje po kojoj hodate? Federalno ministarstvo prostornog uređenja na čelu sa ministrom Željkom Nedićem dobilo dva automobila. I to nekakve Volkswagene Elegance Ayrton. Zašta ne ediću? Zašta nove aute? Šta obilazite? Lokalitete na kojima možete eliti graditi ono što želite. I to je elegans. Valjda mu to dobro zvuči pa se to nabavilo. Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine je dobila tri automobila. Ono što je posebno zanimljivo, niti jedan od tih kvazi ministara nije ustao rekao stanite ljudi, nema smisla, ne. Jer vidite šta se dešava i ne ide da to nabavljamo. Ne, premijer ministri svi hoće nešto novo i to automobile a situacija koja se u bosni hercegovini dešava i toj federaciji o tome ćemo možda neki drugi put automobili su za vašu informaciju proizvedeni ove godine novo glanc novo mnogo para je potrošeno milioni su u pitanju ali ovdašnji vršioci dužnosti imaju više automobila nego pojedine opštine stanovnika bundestag se ne bi postidio ovo mergelo koju vidi u automobilima ovdašnjim. Ali politikanti imaju pravo na to, mogu sve dok smo ovakvi i dok pričamo, samo pričamo i ništa drugo ne činimo. Hvala na pažnju.